I da počnemo sa panelom koji je posebno važan, jer u njemu govore oni koji su pre 20 i više godina, pre 30 godina, bili na raznim mestima na prostoru bivše Jugoslavije. Neki su bili u Vukovaru, neki su bili na drugim mestima u Hrvatskoj, a onda je 1992. godine počinje jedan drugi rat, traje do 1995. godine, onda dolazi 1999. godina Kosovo i o tome će takođe biti danas reči. Nećemo danas govoriti o tome šta je bilo u Makedoniji, jer je teško po desetoro ljudi imati u jednom panelu, onda ostane jako malo vremena za pitanja, iznošenje mišljenja, argumenata drugih i nema vremena da se čuje i iskustvo drugih. Danas ćemo početi sa Fočom. Foča je sve što se događalo u Foči je Haški tribunal jako dobro dokumentovao. To je ta suđenja u vezi sa zločinima u Foči su rezultirala da se prvi put i seksualno zlostavljanje i silovanje kvalifikuje kao zločin protiv čovečnosti. Foča je upamćena, prepoznata i o njoj se zna najviše preko strašnog i velikog broja slučajeva silovanja. Nikad nigde nije zabeleženo na prostoru bivše Jugoslavije da je bilo slučajeva prodavanja maloletnica, da su kupovane za novac, da su završavale na mestima i teško otkrivane šta se događa sa njima. Ima i slučajeva devojaka da se do dan danas ne zna njihova sudbina. Svi koji su se bavili Fočom imali su prilike da žrtve, proterane ljude iz Foče vide i u Srbiji. Bilo ih je, naravno, najviše u Sandžaku, bilo ih je u Novom Pazaru. Odatle su neki otišli za Makedoniju, neki su otišli za Tursku. Fond za humanitarno pravo imao je prilike da razgovara sa velikim brojem ljudi iz Foče u Novom Pazaru, u Makedoniji, a i u kampu u Kirklareriju u Turskoj. To je bio jedan ogroman kamp sa 3-4 hiljade ljudi. Nisu bili baš uslovi da se, da kažem, zaboravi ono što im se dogodilo i odakle su došli, ali su tu bili jako dugo i odatle su se neki vratili u Bosnu i Hercegovinu, neki se nikada nisu vratili. Istraživači Fonda za humanitarno pravo razgovarali su sa gotovo svim ženama koje su kasnije svedočile u suđenjima za seksualno zlostavljanje i druge zločine u Foči. One su svedočile pod pseudonimom, ali ono što je meni ostalo upečatljivo u vezi sa Fočom, da su novinari tada otkrivali identitet žrtava i da su žene govorile, da su bile prepoznate, a onda smo imali jedno suđenje kojima je se jako vodilo računa da njihov identitet bude pokriven. To što se događalo u Foči nije se događalo ni na jednom drugom mestu. Danas kada u medijima vidimo podatak da se neka fabrika u Bugjeloj gradi, ja se odmah setim zapravo šta se događalo u toj Bugjeloj, koliko je bilo ispitivanja, bilo je i seksualnog zlostavljanja, ali pored svih tih strašnih događaja, u sećanju mi je najviše priča ljudi koji su zajedno sa Donjeg polja krenuli prema gradu, ne razumevajući, ne shvatajući šta se događa, da je zapravo to proterivanje stanovništva određene nacionalnosti iz grada. Ti ljudi koji nam još nisu
u tom trenutku na početku shvatili šta se događa. Oni provode jednu noć zajedno i moj utisak je i na osnovu onoga što su oni govorili i što smo mi zapisali i zapamtili, da se tako nešto više nikada nije dogodilo. Bili su zajedno proveli noć u jednom hotelu, a onda je sutradan nastupio, da kažem, jedan drugi surovi život u kojem je bilo proganjanja i nikako nije bilo nikakve zaštite. Ja bih sad zamolila Mithetu, ona je sad u udruženju upravo onih koji više ne žive u Foči. Ja ne znam da li u Foči bilo ko živi od onih koji su živali 92. godine. Da nam kaže iz njene perspektive šta je to pomirenje? Kako je moguće pomirenje? Šta bi donelo to pomirenje? Da li je moguće? Juče smo čuli da pomirenje na Balkanu, posebno u Bosni i Hercegovini, nije moguće i da treba da sačekamo, ne možda svi mi, nego da se sačekaju nove generacije i novi političari, ne oni koji su vodili, bili u ratovima, nego neki potpuno novi političari. Ima li nade, šanse za tako nešto? Dobro jutro svima. Hvala Nataša na pozivu. Dobro jutro želim posebno mojim prijateljicama i poznanicama koji nas jutro sprate putem aplikacije Zoom. Evo Nataša, ja ću prvo da odgovorim na vaše prvo postavljeno pitanje, koliko ljudi danas živi u Foči. Zaista to je poražavajući broj. Vi imate 13 porodica koji žive u gradu Foča, a kada je u pitanju okolna sela područja opštine Foča, tu imamo negdje oko 670 povratnika. Ja često ne volim da koristim ovu riječ povratnika, jer to je naša imovina, to je naše mjesto rođenja, ali eto, to nam je nešto što je nametnuto. Kada je riječ o pomirenju, juče smo zaista iz ugla akademske zajednice mnogo toga čuli. Ja sam poslije profesoru iz Zagreba rekla da se ja sad potpuno osjećam zbunjeno nakon toliko godina. Jer mi, gledajući iz njihovog ugla i na pomirenje, mi to žrtve drugačije gledamo. Mi, i pored svega što smo preživjeli i danas nosimo te traume na svojim plećima, ali smo nastavili borbu za život i živimo. Ali zaista vrlo često na svim konferencijama, na svim sastancima, da li to bilo sa predstavnicima lokalne zajednice opština Foča, nekim drugim predstavnicima nevladinog sektora, mi zaista opet pružamo ruku pomirenja, jer ne želimo da naša djeca dožive i prožive ono što smo mi. Možda to sada zvuči banalno da mi želimo pomirenje, ali zaista vjerujte, ja imam dugogodišnje iskustvo u radu nevladinog sektora i susretala sam se sa svim i svakim. I zaista mislim da sam malo truda i vi generacije koje ste gradili bratstvo i jedinstvo trebate da nam pomognete u ovome. Da nekako prekinemo ovaj, da kažem maj svojim riječnim, pakao koji se desio na Balkanu i da se on ne ponovi. Ja govorim i poprilično i sa aspekta majke, zato što ne bih željela prvo moje da djevojčice dožive i prežive ono što sam ja, a tako isto mislim i na budućnost sve djece. Evo sad se osvrnuti konkretno na svoj grad i ono, Nataša, što ste rekli da dolaze neki novi ljudi, neke nove generacije koje nisu mogle, eto, nisu imale dovoljno godina da čine zlo. Ono što su njihovi možda roditelji ili neki bližnji rođaci mogli da rade, evo konkretno u Foči je došla ona čelo opštine Foče, jedna mlada perspektivna osoba, ali vjerujte Nataša da i vi svi prisutni ovdje u sali, da je zaista problem u odgoju tih generacija.
Ja sam imala priliku da po prvi put nakon toliko godina Udruženje žrtava rata Foča održi sastanak sa nekim od predstavnika lokalne vlasti, ne uključujući ovde predstavnike bošnjačke vlasti, jer je linijom logike normalno da su oni tu za nas uvijek, imaju otvorena vrata i prisutni su, jel? I rekla sam mu da sa njim mogu razgovarati samo iz dva aspekta. Iz prvog aspekta zato što nije imao dovoljno godina da je mogao silovati i da nije imao dovoljno godina da je mogao nositi pušku i ubijati svoje sugrađane, jel? Tako da, ono što se inače dešava u Foči je jedna, treba da bude jedna naša zajednička borba, ovde ne dijelim na nacionalnost, na boju, na ovo, na ono, nego jedna borba za grad, jer Foča zaista treba da ima jednu i ima jednu perspektivu za budućnost, ali nažalost politička situacija, pogotovo koja je sada na sceni u Bosni i Hercegovini, ne dozvoljava da se krene dalje. Nataša je spomenula Buk Bijelu. Vi u Foči nemate ni jedno obilježeno mjesto zločina. A sa druge strane imate uzurpaciju mjesta zločina i to nažalost ponovno tu uzurpaciju dozvolila da se radi firma Sloga iz Srbije. Kako vam poruku šalje? Ako nismo uspjeli to tada, evo uspjet ćemo na neki salonski način. S druge strane imate, Nataša je spomenula haške presude, sportska dvorana Partizan, Karamanova kuća u Foči, to su i niz drugih mjesta, to su najveća mjesta u kojima su žene preživjele najveće torture. S druge strane imate paradoks kada je u pitanju Partizan. Da istu tu sportsku dvoranu finansira njenu rekonstrukciju delegacija Evropske unije u Bosni i Hercegovini i UNDP. A da pri tome nisu pitali žrtve. Kakva se poruka ponovno šalje? A imate s druge strane žrtve koje jesu za pomirenje, koje jesu za uspostavljanje bolje budućnosti na prostorima Bosne i Hercegovine. I mislim da mi, i često to na našim konferencijama koje se održavaju unutar Bosne i Hercegovine, gdje se sastaju, hajde kažem, moram da opet, a ne volim da koristim taj perfekt Srbin, Bošnjak, Hrvat, za mene je žrtva žrtva. I mi žrtve zaista se poprilično razumijemo na svim sastancima, ali imate problem kada one odu u svoju lokalnu zajednicu, imate problem jer one aman zbog političkog uticaja ne smiju i ne žele da nastave ono što smo se dogovorili na konferencijama. To je jedan problem. Mi žrtve, ono što ja zagovaram, jeste da zaista moramo da se poprilično istrgnemo ili otrgnemo iz tih ralja politike. Jer mi smo živi svjedoci. Mi govorimo samo istinu. I mislim da želimo i trebamo da gradimo budućnost, ali poprilično ne smijemo zaista da zaboravimo prošlost. Ne može se, ne postoji gumica koja može izbrisati prošlost, ali ipak sam zagovornik da nastavimo graditi neku bolju, svjetliju budućnost za, evo kažem, budućnost na Balkanu. Samo jedno, Metheto, ali vi vidite oko čega biste gradili tu budućnost? Šta je nešto, vidite nešto, neki interes, neki cilj oko koga bi se mogli okupiti svi u Bosni i Hercegovini ili na Balkanu? Pa vidim cilj prvenstveno za bolju budućnost naše omladine, da ne trujemo našu omladinu, to je naš cilj. Vidite šta se dešava, omladina ode iz Bosni i Hercegovini, omladina ode sa Balkana. Kome će ostati ove zemlje na Balkanu? Evo ja govorim prvenstveno sa aspekta
građanke Bosne i Hercegovine i zaista želim i zaista se trudim i pokušavam na svaki način da izgradimo bolji mir. Ne bolji mir, nego mir. Mir je mir. I svaki mir je bolji od bilo kakvog rata. Vjerujte. Mislim da je ovo jedan jako dobar, da kažem, zaključak, jedan dobra predlog. Ta vaša zabrinutost da se zapravo političari ne vide šta se događa, da Bosnu i Hercegovinu, Sarajevo, Banja Luku, druge gradove dnevno napušta veliki broj mladih i da zapravo ukoliko nema, bude neke promene, pre svega političke, koja će da obezbedi jedan, da kažem, život bez straha da će biti ponovo rata, da će prostor i Bosne i Hercegovine i prostor nekadašnje Jugoslavije polako biti sve prazniji i prazniji. Ja bih sad zamolila... Apsolutno, evo, mislim da je svima vama većinom poznata ova politička scena koja trenutno vlada u Bosni i Hercegovini, opet se ponovno, na sceni je ta huškačka retorika, rat se ponovno spominje, a to političarima, nažalost, ide u prilog. Oni će izmisliti, oni će nešto iskomplicirati, samo da prikriju ono čime zaista trebaju da se bave, a to je perspektiva država na Balkanu. I to je ono što je ključni problem. Hvala vam, Mitketa, na odlično. Sada ću da zamolim Freda Matića. On je iz druge pozicije. 1991. godina je za njega posebna godina. To je vreme kada imamo na sceni Jugoslovensku narodnu armiju. Mi ovde u Beogradu pamtimo jako dobro odlazak vojske za Vukovar, pamtimo cveće koje je bačeno na tenkove na putu kroz grad prema ovoj Hrvatskoj. Pamtimo šta se događalo, isto tako pamtimo i neke rezerviste koji su platili svojim životom to što se događalo. Mi smo kao aktivisti, tada smo bili zapravo građanski aktivisti, nismo ni znali šta smo, ali 1991. godine smo ispred predsjedništva Srbije svakodnevno od 8. oktobra skupljali se svake večeri sa jednim velikim platnom na kojem smo pisali solidarnost sa svim pobunjenicima rata, čitali imena oni koji su poginuli i tako smo došli do podatka da je Miroslav Milenković, rezervista iz Gornjeg Milanovca, prisilno je mobilisan, odveden je u Vukovar, onda posle toga jedinica se vraća u Šid i sada nastupa jedna posebna situacija kada dolazi u jedinici do pobune. Neki smatraju da treba da se vrate u Vukovar, drugi smatraju da njihovo mesto nije na teritoriji druge republike i da treba da se vrate kućima. Miroslav Milenković prelazi s jedne strane na drugu, ne može da odluči gde je on, gde se on nalazi u jednom trenutku, između dve strane, na jednoj strani vojnici koji su spremni, orni da idu navodno da brane srpski narod u Vukovaru, na drugoj strani oni koji smatraju da im nije mesto da idu u Vukovar, on puca sebi u glavu i tako razrešava svoju dilemu. Fred Matić je znači sve vreme u jednoj posebnoj poziciji, on je branitelj, on je neko ko brani svoj grad, ko brani zemlju u kojoj se nalazi vojska koja zapravo ruši, koja uništava jedan kraj. Ono što se događa posle rata i u vreme kada počinje jedna dobra politika u Hrvatskoj, Fred Matić je na jednoj posebnoj poziciji koju mnogi koji sprate, da kažem, političku situaciju u regiji dobro pamte i to je neko, rekla bih, jedno dobro vreme kada je Fred Matić ministar branitelja, kada je u vladi premijera Zorana Milanovića,
ne ovog današnjeg Zorana Milanovića, nego nekadašnjeg Zorana Milanovića, i koji ono što radi, ono što izgovara, više podsjeća da je u pitanju jedna posebna pozicija ministra branitelja koji ima razumevanja, koji ima empatiju prema svim žrtvama i koji smatra da je oružje, da je zapravo mržnja oružje koje ubija. Ubija i onog koji mrzi. Ja bih sad zamolila Fred Matića da nam iz njegove perspektive, to je znači neko iz pozicije nekadašnjeg branitelja, ministra, nekoga koji ima strašno puno empatije za ljudsko biće, da nam kaže sada, kada je na jednoj novoj poziciji, na poziciji za poslanika u Evropskom parlamentu, da li ima pomirenja, zašto nema pomirenja, zašto je ono prekinuto, da li smo ga uopšte započeli, da li je prerano govorimo o pomirenju posle 30 godina i da li on vidi šta je to oko čega se možemo okupiti, da li postoji neki zajednički cilj koji može okupiti ljude i političare s prostora nekadašnje Jugoslavije. Ne, neko povezivanje, nema više. Nekadašnja Jugoslavija je ostaće tamo u prošlosti, ali bavit ćemo se njom, ja verujem, decenijama i decenijama i raspadom i onim što se događalo posle tog raspada. Njegovo mišljenje nam je važno da vidimo da nam neko ko ima tako različito iskustvo da nam pomogne da dođemo do tog odgovora kuda, kako nastaviti dalje. Fred. Hvala lijepo, Nataša. Srdačan pozdrav, dobro jutro svima. I prije svega želim reći da mi je izuzetna čast da sam danas ovdje s vama. Međutim, kad se organiziraju ovakvi skupovi, onda u dvorani sjede ljudi obično koji imamo isto ili vrlo, vrlo slično mišljenje o istim stvarima. Prema tome, ovdje su sve dobri ljudi i ova priča o pomirenju osobno ne bi trebala biti upućena nikome od ovih ljudi, jer vi već godinama, sad već i desetljećima, živite tu priču. Dakle, kao što je Nataša rekla, da, ja sam aktivni sudionik obrane Vukovara. Na poznatoj Trpinskoj cesti sam proveo 3 mjeseca za vrijeme opsade Vukovara i stvarno sam mislio, i vjerujte da je to pakao na zemlji bio ta 3 mjeseca, međutim, nakon sloma obrane završavamo u zarobljeničkim logorima, u koncentracijskim logorima u Srbiji. Dakle, još jedan podatak koji je, evo, 3 desetljeća nakon toga, ja vjerujem da preko 90% građana Srbije nije s tim upoznato i sam sam bio ovdje već nekoliko puta u pratnji tadašnjeg predsjednika Josipovića i sa predsjednikom Tadićem sam razgovarao, on se čudio tom podatku, pa sam mu ja rekao da možemo tu iz Beograda za sat i pol, ne znam koliko treba, do Stajićeva kod Zrenjanina da ga odvedem gdje sam bio u koncentracijskim logorima. Proveli smo tamo mjesec dana u užasnim uvjetima, dakle u staji sa dvostrukom bodljikavom žicom u kojima se ljudi ubijaju, premlaćuju, izgladnjuju. Dakle, sve ono isto što je bilo i u Auschwitzu, samo eto nije bilo plinskih komora. Nakon toga smo proveli 2 mjeseca u Nišu i nakon toga 6 mjeseci u Sremskoj Mitrovici. Mogu vam reći da je to vrijeme zarobljeništva kada nemate nikakva prava kao čovjek, kao zarobljenik, još su gora nego vrijeme provedeno u ratu, jer čovjek kad je u ratu ima onaj automat u sebe i misli da je bar na trenutak gospodar svoje sudbine, međutim, kad dođeš u logor, a i doslovno su nas skinuli do gola, i onda znači sa 30 godina postaješ kao beba, gol, sa nikakvim pravima. Ono što je Nataša istaknula, meni to nije bio problem, znači prva stvar koju se treba riješiti je mržnja. Ja mržnju nisam ni spoznao ni prije rata, niti poslije rata, niti za vrijeme rata, jer to mislim da je najgori osjećaj koji čovjek može imati. U konačnici, mržnja izjeda onoga koji mrzi puno više nego onoga kojega se mrzi. Moj kućni odgoj, odgoj u školi, u vrtiću, kako god hoćete, u crkvu baš i nisam išao, je bio dovoljan da često govorim o ženevskim konvencijama koje nikad nisam ni pročitao, niti ih planiram pročitati, ali da bi se čovjek ponašao kao čovjek, ne treba ih ni pročitati, zna se što je. Dakle, rat je rat, jedan prljavi događaj, kaže jedna definicija, rat je događaj u kojem se ubijaju nepoznati ljudi za račun onih koji se ne ubijaju, a koji se jako dobro poznaju. To se događa u svakom ratu, međutim,
to je jednostavno ljudska osobina koja se provlači kroz hiljade godina unazad i nažalost vjerujem da će ga biti i u budućnosti. Molim Boga da ne bude na ovim prostorima našima, a naravno i drugdje, ali bit će. Ali ono što je jako važno i u cijeloj toj priči, ostati čovjek, jer nakon rata ostaju posljedice. One prve koje su naravno poginuli, velika materijalna razaranja, ali ono što treba riješiti, dakle za mene je stvarno, da neko ne shvati doslovno, ali rat je kao nogometna utakmica, kraj je odsviran i rat je završen. Međutim, posljedice su ostale. Najveće posljedice su pitanje rješavanja ratnih zločina, pitanje rješavanja sudbine nestalih ljudi i kažu još ona treća rubrika je povrat kulturnog dobra koje je oduzeto, ali ajde, o tome se može i stoljećima nakon toga razgovarati. Ali pitanje ratnih zločina je nešto što treba poslati kao poruku za ove buduće ratove o kojima sam govorio, a za koje se nadam da se nikada neće dogoditi. Dakle, kao što je sad kolegica govorila o silovanju, znate, kako pošaljemo poruku da su silovatelji dobili po 20-30 godina zatvora, onda će on debelo razmisliti kad se nađe u prilici da siluje ili da bude silovan, da li će to napraviti, jer će reći, joj, znaš, bio je neki rat prije 30 godina, za takve stvari se dobija 30 godina zatvora. Ali ako kaže, pa da, sjećam se, prije 30 godina je to bilo isto, prošlo je lišo, nikom ništa, pa zašto ne bi ja onda bio silovatelj. Isto tako, i oni koji su ubijali, imao sam priliku razgovarati s predsjednikom Nikolićem, svojevremeno predsjednikom Srbije, pa sam mu rekao, gledajte, rat je bio, rat je prošao, ali Ovčara vam nije trebala. On kaže, je, u pravu si Fred, Ovčara nam nije trebala. Dakle, ratovi će se, vjerujte, i zaboraviti, ali Ovčara, Srebrenica, Foča, to se nikada neće zaboraviti, to ostaje trag, ljaga. Ono što mi trebamo učiniti je da ljaga ne padne na cijelu naciju, ovo što govori i novi Zoran Milanović, ali u tom dijelu se slažem s njim. Dakle, ne može stigmu nositi cijela nacija. Znate, ne možete reći da je 10 miliona ljudi krivo. Ja imam, za Stajićevo smo pripremili jednu spomen ploču, pa volim se gorko našaliti, ploča je mramorna, stoji kod mene u garaži već sada 12. godinu, jer smo stalno dobivali obećanja da ćemo moći postaviti spomen ploču u Stajićevu. Sva sreća da je od mramora pa neće istruniti. Ali pripremio sam jedan govor koji sam rekao i predsjedniku Tadiću, a vrijedi i dan danas, da ga sigurno neću mijenjati niti u jednom slovu, niti u jednoj riječi i vjerujem da će doći dan da ću ga moći u Stajićevu pročitati. A on ukratko kaže da mi za Stajićevo, Begejce, Niš, Sremsku Mitrovicu, Aleksinac ne krivimo sve Srbe, ne krivimo sve Vojvođane, ne krivimo sve Zrenjanince. Zna se da logore nisu mogli organizirati privatnici. Logor je organiziran od vrha JNA i tadašnje političke vrhuške Srbije. Od njih tražimo odgovornost jer oni su to organizirali i te zločine provodili. Isto tako za sve ostale stvari koje su dogodili. Želim ovdje istaknuti kada govorimo o pomirenju, najdalje su došli ili najbliže pomirenju su došli predsjednici Josipović i Tadić. Sjetimo se da je predsjednik Tadić bio na Ovčari, izrazio je žaljenje zbog svega što se dogodilo. Zajedno su otišli u Paulin dvor. Dakle, uvijek se radi taj jedan reciprocitet koji nije reciprocitet i tu isto treba, opet spominjem sadašnjeg našeg predsjednika Milanovića, dakle, kad govorimo o nečemu, mi moramo govoriti o jednom, ne pravdati jedan zločin, pravda drugim. Što kaže Vedrana Rudan, a šta su tek oni nama radili? U svojoj ironiji kada to govori. Dakle, mi moramo, ako ćemo govoriti o Ovčari, onda govorimo o Ovčari danas, a ćemo sutra govoriti o Paulin dvoru, isto tako i o Srebrnici. Dakle, i Bošnjaci, Muslimani su počinili grozne zločine na onom području i sada Srbi pokušavaju, neki Srbi, opravdati Srebrenicu tim šta su oni nama radili. Dakle, ne, Srebrenica je to što se dogodilo, Srebrenica je genocid, a možemo sutra, ako hoćete, sazvati ovako jedan skup, pa ćemo razgovarati o tome što su Bošnjaci činili Srbima. Žrtva je žrtva, tu se ne slažem s našim predsjednikom kad kaže da imaju različite žrtve. Dakle, ja vam volim koristiti neke primjere, nekad me ljudi ne razumiju dobro, ali ću vama reći što sam govorio i kao ministar. Dakle, kada je ubijen Arkan, njegovoj mami, to je bio njen sin, i ona je iskreno plakala za svojim Željkom. To što je on zločinac, što je on kriminalac, to je na jednu drugu stranu. Ubijen je njen sin. I jako sam ponosan, kada sam bio ministar, Hrvatska je tražila 900 svojih sugrađana nestalih. Vjerujte, da, to su bili sve Hrvati. Međutim, nestalo je oko 700 naših sugrađana srpske nacionalnosti. To su naši državljani.
I ja sam i njih stavio na listu i hvala Bogu, koliko god se HDZ trudi, to više nisu mogli zbrisati i pomaknuti. Mi danas tražimo 1700, a ima još ljudi, u toj brojci se još dodaje par stotina ljudi, to su oni za koje pouzdano znamo da su mrtvi, ali ih nismo još uvijek pronašli, tako da je ta brojka 1800 i nešto trenutno nestalih. Organizirao sam međunacionalne tribine. Upravo zbog ovoga sam želio pokazati ljudima da svaka majka jednako plače. I onda smo u mjestima s većinskim srpskim stanovništvom organizirali tribine na kojima su ljudi iznosili svoje tužne sudbine. Nestao im je sin, nestala je kćer, nestao je otac, majka, ali isto tako i Srbima su nestali otac, majka i kćer. Bio sam prisutan, dakle, kao Vukovarac, čuo sam priče, ali kada su imali sastanak predsjednici Josipović i Tadić u Vukovaru, ostao sam šokiran kada su ljudi iznosili podatke. Dakle, prije službenog samog početka rata u Vukovaru su odvođeni, pa i ugledni Srbi, ali bez obzira na to, ljudi su odvođeni i izgubio im se svaki trag. Mi imamo sreću, Vukovar živi na jednoj predivnoj rijeci Dunav, ali isto tako za vrijeme rata je to bila nesreća, jer mnogi posmrtni ostaci nikada neće biti pronađeni, jer ono što Dunav uzme, to više Bog ne može pronaći. Svoje traume iz rata, iz logora, izbacio sam pisajući knjigu. Knjiga je preuzela, kao kod kompjutera, ja sam napisao knjigu u kojoj sam iznio sva svoja sjećanja iz rata, iz logora, i na taj način sam oslobodio svoj disk, jednostavno da mogu biti posvećen nekim drugim stvarima. Kada kažem na kraju ovoga dijela, što je bitno rješavati posljedice, kada je Nataša rekla i pitala kako možemo dalje do mira, zato u Hrvatskoj postoji Ministarstvo branitelja, ono je tu da rješava i da sanira posljedice koje su ostale iza rata, da bi drugi dijelovi društva, gospodarstvo, obrazovanje, zdravstvo, poljoprivreda, mogli napredovati. Nažalost, mi imamo događaje da i Ministarstvo poljoprivrede, sad karikiram, i Ministarstvo kulture se bavi posljedicama rata, što nije njihov core business, nego se trebaju baviti onim zašto postoje. Evo, možda u ovome dijelu za sada toliko, i možda evo sad i u Europskom parlamentu kao zastupnik, uvijek sam na strani slabijih, cijeli život sam tako bio, tako i ovdje, jako sam ponosan, član sam nekoliko odbora. Najponosniji sam naravno na to što sam član odbora za rodnu ravnopravnost i prava žena, jer mislim da mi muškarci možemo više doprinijeti, žene to ne vole čuti, ali je to tako. Dakle, žene kad se bore za svoja prava, to se smatra sasvim normalnim, ali kad se muškarac bori za prava žena, mislim da je to jedna dodatna vrijednost svemu tome. Jako sam ponosan na taj svoj posao koji radim u Briselu. Fred, ostajete dužni, ali možda i kasnije. Razumjela sam da mislite da je važno nastaviti sa procesuiranjem ratnih zločina i da se to ne smije zaustaviti, da krivična pravda mora da ide dalje. Tu, naravno, regionalna saradnja nije baš najbolja. Kako godine prolaze, sve je slabija i slabija, posebno između Srbije i Hrvatske. Ali je bitno i da nam kažete, osim znači procesuiranja ratnih zločina, a to nije dovoljno, pokazalo se svih ovih 30 godina da nije dovoljno, šta je to što može promeniti ovu situaciju koja traje već 30 godina, nema naznaka da se nešto menja, ima naznaka više i ozbiljnih indicija da zapravo o toj prošlosti mislimo na jedan način koji zapravo stalno provocira tenzije i ima sve više ne samo političkih neprijateljstava, nego ima opravdanog straha da dolazi do rata. Moramo znati da osnovni je problem pitanje rješavanja ratnih zločina, a problem cijele priče, jučer je bilo na panelu, se puno oko toga govorilo, dakle, vaši i naši heroji, vaši i naši zločinci. Zločinac je zločinac, a heroj je heroj, i on nema nacionalnu pripadnost, nego ima ime i prezime. Problem je što bi svaka nacija riješila problem tuđih ratnih zločina, ali ne bi vrlo rado se rješavala svojih. I znate, kad u Vukovaru govorimo, to je ovako na jednoj lokalnoj razini, ali vrijedi za sve, kada govorimo kako doći do pomirenja, uvijek nabijamo na nos da u Vukovaru žive ratni zločinci sa srpske strane,
a Srbi kažu da žive i sa Hrvatske. Omjer nije isti, stvarno je drastično pod navodnicima u korist Srba, međutim, postoje i naši susjedi, prijatelji Hrvati, koji su počinili upravo ono o čemu sam govorio prije samog početka rata prema Srbima i Srbi s pravom traže da se i ti slučajevi riješe. Međutim, ja volim biti praktičan i pojednostavim to i kažem im, gledajte, to bi trebalo biti kao u onom američkom vjenčanju, reci sad ili šuti zauvijek. Dakle, donijet ću vam popis, ovo su srpski zločinci, ovo su hrvatski. Ili ćemo riješiti sve zločine, ili nećemo rješavati niti jedan. Nema selektivnog biranja, ove bi ili ne bi. Pogledi na rat nikad neće biti isti sa strane Srba i Hrvata, jer to vam je kao pogled na neko selo u dolini sa jednog brda i sa drugog brda. U isto selo mi gledamo, ali vidimo ga različito. Možda bi bilo rješenje praktično kod pomirenja, evo za kraj jednu samo da ispričam. Dakle, vi znate Gorski kotar u Hrvatskoj, tamo je Hrvatska najuža kad se gleda. I za vrijeme rata, a tamo živi najveći dio srpskog stanovništva, da je tamo došlo do velike pobune i da je Hrvatska zagušena na ovom dijelu ispod Karlovca, ne bi bilo ni legendarnih obrana Šibenika, Zadra, Dubrovnika, Splita, to bi sve bilo okupirano bez problema. I vojska je dolazila i donosila tim ljudima kamione, oružje i ono kao u samoposluzi rekla, izvolite, uzmite. Međutim, Srbi i Hrvati su tamo bili toliko pametni i mudri i napravili su mješovite komisije na način da su Srbi odabrali Hrvate u koje imaju povjerenje, a Hrvati su odabrali Srbe u koje imaju povjerenje. O tome mi je pričao pokojni Živko Juzbašić. I šta se dogodilo? U Gorskom kotaru jedva da je koja puška opalila. Dakle, na tom području nije bilo tako krvavog rata kao na ostalim područjima. Možda je to jedno od rješenja. I drugo je da ljudi mogu sjesti i nabrojati sve probleme koje imaju i rješavati one lakše koje se mogu riješiti, a ne kretati od onoga, kao u onom filmu Ničija zemlja, ko je počeo rat. Dakle, to je, odmah se možemo ustati od stola i otići, razgovora više nema. Da li je Ustav rekao da se republike, znate ono, razlika je čak u naglasku, u akcentu. Dakle, republike imaju pravo samostalnosti do odcjepljenja ili imaju pravo samostalnosti do odcjepljenja. I o tome bi se dalo razgovarati i to možda gospodin Josipović ili pravni stručnjaci bi mogli reći. Dakle, tako piše u onom Ustavu iz 74. E sad, šta je tu rješenje? Uglavnom, ljudi žive neki i parazitiraju od sukoba i njima ne odgovara. Oni su pronašli svoju agendu da žive na tome, na jahanju, na valu nacionalizma i to onih najgorih vrsta. Na taj način pronalaze svoje životno, ne znam uopće, smisao svog života. Dakle, u Vukovaru koji bi zbog te tragedije koju je proživio trebao biti grad mladih, grad veselja, upravo suprotnost onoga što je proživio, mi proglašavamo ga mjestom posebnog pijeteta, grad sjećanja i pravimo grad mauzolej, grad grobnicu iz koje mladi, kao što je rekla kolegica iz Bosne, tako i iz Hrvatske, mi još i lakše jer imamo putovnice koje vode u Europsku uniju bez problema. Mladi odlaze, na tisuće i tisuće ljudi odlazi svake godine i ne znamo kome onda u budućnosti ostaviti taj grad. Hvala, Fred. Dok je Fred govorio, gledajući u tom pravcu, vidjela sam kako Besnik gleda, sluša, odobrava, kao da mu postaje jasnije šta sve zapravo, kako sve političari postoje. Jeste, Fred Matić je poseban političar, da je više ovakvih političara, bilo bi lakše rešavati i teže probleme. Sa nama je Besnik Bećaj. Njegov otac je 99. godine imao 28 godina. Besnik je tada bio mali, imao je brata Flamura i sa porodicom, stričevima, braćom od stričeva, oni 27. aprila po drugi put napuštaju svoje selo Racaj. Pre toga su 14. aprila napustili, naravno, po naredbi srpskih snaga, srpske policije. Dolaze u selo Meje, u selo u koje dolaze
sa raznih strana i sela od albanske granice. Znači, srpske snage organizuju operaciju čišćenja, ispražnjivanja sela. Znači, svi moraju da napuste selo i usmjereni su da idu prema Đakovici, odatle prema Albaniji. U selu Meje dolazi do izdvajanja muškaraca. Žene su prisiljene sa decom da nastave put. Ono što oni vide, to su muškarci koji su odvedeni na livadu pored puta. Vide mnoge muškarce kako kleče sa rukama iznad glave. Ne vide ništa dalje što se događa. Svi su primorani da napuste. Pre toga, gotovo svi koji se nalaze odlaze traktorima, automobilima, konjskim kolima, su primorani da iz torbi, džepova ili ono što su skrivali, da im se nađe, da moraju da izvode, da predaju, da bace na jedan čaršav koji su vojnici i policajci postavili, tek onda da nastave. Tada je među muškarcima koji su skinuti sa traktora, izdvojeni, bio i Besnikov otac. Naravno, oni ne znaju šta se dalje događa. Ne znaju do 2003. godine šta je sa Besnikovim otacom. Znači, njegova majka, dvoje male dece i puno porodice, stričeva, stričeva koji su takođe bili izdvojeni. Sa tih traktora njih sedmoro je izdvojen. Među njima i mentor koji je tada imao, on je 80. godište bio, znači imao je 19 godina. O njemu se ni dan danas još uvek ne zna šta se dogodilo, gde se nalaze njegovi posmrtni ostaci. Po onome što mi znamo, koji se bavimo, da kažem, istraživanjem okolnosti smrti i skrivanja posmrtnih ostataka, verovatno se nalaze negde na prostoru nekadašnjeg policijskog poligona 13. maj. Sećajući se šta sve postoji u bazi podataka o Meji 27. aprila, videla sam i potvrdu o smrti koju je izdala srpski forenzičari tada na osnovu obavljene obdukcije kada su nađeni posmrtni ostaci 2001. godine u Batajnici. Piše neverovatno, znate, Batajnica je u to vreme bila policijski poligon. Tu se nalazi policijski poligon pod nazivom 13. maj. I to policija, to su specijalne antiterorističke jedinice. A u toj potvrdi o smrti piše da su posmrtni ostaci nađeni u naselju 13. maj u Batajnici. Pa to je užas jedan. Zamislite tu spremnost da se falsifikuje ono što se može utvrditi drugim dokumentima gde svuda postoji u to vreme 2001. godine kada su otvorene te masovne grobnice, da je to policijski poligon, da je to, znači tu se odvijaju vežbe, tu su barake, tu su smeštene specijalne policijske jedinice, odatle su odlazile na Kosovo, tu su se vraćale, tu su dovozile posmrtne ostatke, da se neko usuđuje, neki sudski patolog suđuje se da napiše da su posmrtni ostaci nađeni u naselju 13. maj. Moje pitanje, ili pretpostavljam da se i svi vi pitate, šta neko ko ima nekoliko godina ili ko posle toga čuje u porodici da se ne zna šta je sa ocem, šta je sa izdvojenim rođacima, šta dete misli, šta misli tokom svog školovanja. On se opredelio da studira i međunarodno humanitarno pravo.
Danas je na ovom jednom skupu gde čuje, verovatno po prvi put, ljude sa prostora cele bivše Jugoslavije. Čuje Mithetu iz Foče, čuje Freda iz Hrvatske, čuće Maricu, čuće Marinka koji je odrastao na Kosovu. Šta misli Besnik o tome? Šta je moguće na Kosovu? Da li je moguće pomirenje ili je to nešto što o pomirenju se na Kosovu ne razmišlja? Misli se da je suviše rano, da nije moguće pomiriti Srbe koji su izvršili zločine, ta vojska, policija koji su napravili zločine, da tu nema pomirenja. Šta je? Ima li nekog puta? Ne bih rekla za normalizaciju, zato što je to po meni neki neodgovarajući, ali za komunikaciju, za priznavanje i iskustva drugih, za ono što smo juče čuli od profesora Jankovića, kada bismo svi prihvatili da sećanje mora da ima neku ravnopravnost, da se čuje sećanje svih onih, kao što mi danas ovde, znači, slušamo iskustvo drugih, hoćemo da znamo iskustvo drugih. Evo, tako bismo voljeli da čujemo i tvoje mišljenje. Ne znam, to je čitav taj dosadašnji život od deteta na traktoru koji je u Albaniji, vraća se u selo, više porodica nije kompletna, odrastaš. Odakle to tvoje da se baviš međunarodnim humanitarnim pravom? I da si danas sa nama. Qka munda me fillu është të qështja e pajtimit. Qfar pajtimi me ndojmë, ose dje e kemi prek gogja shumë, e kemi vend shumë para fjalla, apo pas fjalla, fjallës pajtim. Pajtimi pa mundur, pajtimi vonuar, pajtimi haruar. Une gjykoj pajtimin si një procesi cili nuk mund të themi që ndërprehet. Është një proces që gjithmonë është lëvizje, ndoshta ndonjë herë dy hapa mbrapa, ndonjë herë hecë dy hapa para, më është një proces të cilin nuk ndërprehet. Tash, mi shiku çka mundet me lecu, e kemi prej gogja shumë është arritja një drejtësie për viktimat, arritja e gjetjes vërtetet, që dëmëse në Balkan, pika kyqe cila është, që mendoj që prek shumë qështën e pajtimit, është qështja persona zhdukur, e cila është halon një tim kyqe, sepse paka shumë për dalim shalën do shta për vendet tjera, le themi, post-komunistës, post-autoritare, që kanë probleme qështje tjera, gjetjes vërtetës, kush i ka kryer krimet, apo qështje tjela, në Balkan e din paka shumë kush ka kryer krime, ose kemi ma shumë informacija në këtë aspekt, edhe faqë që civile, me thonë ma tepe. Amo për aspektin e gjeturve, në vitet një farforme një bashkëpunim ndërrajonal për këtë qështje. Pastaj përveç arritjes drejtësisë dhe ndëshpërblimeve, edhe gjetjes vërtetës, një rol kyç që e një farforme facilitan e letësën procesin e pajtimit, e gjykoj si është janë e ndëshpërblimet. Në Balkan kemi ma shumë kemi një farforme penzione të cilat sigurohen për shtetit, të cilat viktimave një farforme javlicojnë jetën, apo ama nuk jam njohin viktimizimit një farforme se dëmshërblimi duhet marrë për ati që e ka kryer krimin. Në qëtë aspekt është një proces të cilin ndoshta ka marrë dikur më vonë, ama për momentin nuk është shumë pak eksistent. Pastaj, proces tjetër i cili është i mund që me letësu pajtimin, është gjithashtu reforma që kemi folë pak e zdje, reforma të cilat mundet me siguru të rejtim barabartë viktimave, edhe unë gjithashtu i ve shumë fokus reformam në edukim, sepse nëse ne nuk kemi të gatshëm dështë të bëj pajtim, pak të mësë me kriju një farforme brezat cilët jenë të shqyrë me narrativat kundërta, edhe që një farforme u shqenë me atë urejtën dhe njërën i tjetërit për mësë edukimit, sepse edukimit është ajo që një farforme në kryon neve. Gjithashtu, të kë qështja pajtimit është shumë që një farforme
shtyhet, është një farë tendencë se mu shty nga jashtë. Pajtimi është diçka që vjen prej shoqërisë, vjen prej viktimave, edhe nuk mundemi me shty prej jashtë. Pra, zhvillohet nga brendja. Disa shoqëri mundën më pajtu ndoshta brenda 20 vite, disa shoqëri mundën më pajtu edhe brenda mas 100 vite ndoshta. E kemi rastin, përmendin rastin e Billy Brand të Gjermanisë, i cili tek pas 20 viteve ka qenë i gatshëm me fillu një proces për pajtim, e tek në Varshavë kur ulet në gjunjë për viktimat, ndërsa tek vitin 90 arrin me në nënshkru diçka. Do të thonë kemi 40 vite kur arrin me të nënshkru diçka. Ndërsa tek ne jemi hala kemi plagë të hapura, hala është ndërsa pak herët, ama nuk mund të them që nuk është bërë lëvizje në këtë aspekt, edhe që një farë formë është ndërprerë tërësisht. Me kalu të pjesa dytë, si të vazhdojë tutje, unë isha dy pika kryesore të cilat jenë ka pengojë një farë formë zhvillimin e duhur të procesit të pajtimit në rajon. Është mungesa vullnetit politik, e cekë më herët pse mungesa vullnetit politik, sepse kemi në përthuqë gjitha shtetet, kemi qëta personat cilët kanë qenë përfshirë në krime, qëta personat cilët kanë udhëheqë gjatë periudhës së Jugoslavisë, qëta persona janë akoma në pozita kyçe edhe akoma janë përgjegjës për fatin tonë si qytetarë të vendit. Edhe pika dytë, ke bashkëpunimi rajonal, i cili vjen si pasojë e çdo pikës parë që është çtyrë personave që janë pjesë përbërëse e shteteve, udhëheqëse e shteteve në Ballkan. Mendoj në dy pjesë ndoshta çka mundën me bë shtetet veç nëse kanë veç vullnet politik, çka duhet me shtyna si ndoshta si shoqëri civile, si pjesë akademike, si shoqëri në tërësi me shtypje udhëheqësit tonë politik ndoshta për me shty dhe mjau shty qatë vullnetin politik me shty një farforme me fort, ndoshta nuk mundën me arrit drejtësi plot sepse po varë për bashkëpunimit rajonal duke marë parasysh që krimet janë kryesha në Kosovë, ata që janë duke kërku për krime luftë, ndërsa janë duke fshenë Serbi, mungesë bashkëpunimit rajonal nuk mundet më arrestu në këtë aspekt. A më të pakten, se cili shtetë apo se cili përgjegjës institucional mundet më siguru viktimave një farëformë më përgjigjë interesave tyre. Pastaj mundet më siguru trajtim barabartë tyre, e që ke bëkim bloka i dje për trajtimin jo barabartë që bëhet përmes ligjit, mundemi me siguru çështjen e ndalimit glorifikimit, me ndalu glorifikimin e kriminalëve, cili qëtash për momentin është një çështje shumë aktuale, edhe që i njallë akoma pasigurit e viktimat, edhe njallë atë sistemin, atë ndjenjen që ndoshta mundet më përsërit e njëta. Dhe gjithashtu, çka është aktuale akoma, edhe sidomos në këtë periudhë, është mohimi i krimeve. Mohimi i krimeve është një farëformë reviktimizim i viktimave. Sepse unë po të bëjnë një krim ndaj teje, ama po ta mohoj atë që fare kom bërë. Edhe pse është bazuar ndoshta përveç fakteve përmes shoqëri civile apo diçka është edhe bazuar edhe me vendime gjyqësore. Me fol gjithashtu institucionet shtetërore ndoshta mundin me siguru ndoshta nëse jo reparacione dëmshpërblimit direkt, sepse dëmshpërblimi direkt një farëformë atë zhvillohet përmes procesit të arritjes drejtësisë penale, ama të paktën mundet me zhvillu reparacione simbolike, një kërkim falje, një njohje viktimave, e cila ka shumë rëndë, është ka dhe më shumë rëndë sisa vetë reparacionet e dëmshpërblimeve, sepse një farëforme janë një pozitën e viktimes dikujnë, edhe prandon fajnë edhe prandon atë pëndushmërin tënde si që ki kry krime, ose që ke qenë përgjegjës për krime, ose që ke qenë përgjegjës për ndalimin e krimeve. Për sa i përket bashkëpunimit, ndoshta mundemi, bashkëpunimi është e shojmë se në akoma është herët për bashkëpunim, sepse e shojmë vullnetin politik për bashkëpunim rajonal, ama
me shpresën që ndoshta jo shumë larg, ama mundet me kontribu shumë në çështën penale, në çështën e zhdukurve, edhe të vërteta tjera dhe reparacionet çdo dëmshpërblimet direkte që bëhen përmes proceseve penale. Çka po duhet të thonë është që pajtimi nuk është një proces që ndoshta barë gjithmonë prej nesh, po është një proces për të paktën, është një proces që është në lëvizje, është një proces që varë për shoqërisë, ama janë në disa proces, janë disa faktorët të cilët janë ka ndikojnë në rajon, edhe kyç i quaj është vullneti politik, mungesa vullnetit politik. Faleminderit. Mislim da svi prepoznajemo da sve što je rekao ovaj Besnik je u teorijskoj ravni nema ni jedne primetbe. On je upravo položio na Ženevskoj akademiji za humanitarno pravo i imao je sjajne profesore. Ja verujem da je i Thomas Unger, koji je mnogo puta bio na našem forumu, doprineo onome o čemu govori danas Besnik. Ja bih samo rekla u odnosu na ono što je on rekao, da Kosovo i Srbija ima jedan, da kažem, posebno nerazumevanje i neprihvatanje onoga što se dogodilo i čini se da je to ponekad komplikovanije nego i Srebrenica, nego i najstrašniji zločini u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. To možda proističe iz jednog posebnog položaja Albanaca i pre 1998. godine i odnosa Srbije prema Albancima i čitave nekadašnje Jugoslavije zapravo prema Albancima i da je pomirenje mnogo komplikovanije između Srbije i Kosova. Ne bih rekla da je tu najveći problem da su ljudi Srbi i Albanci. Ono što vrlo malo znamo i to je zapravo sve još uvijek i posle 22 godine još uvijek pokriveno nekim tajnama. Mi još uvijek ne znamo kako je to prebacivanje tela, kako si je to organizovano, a da mi nismo to videli. Nismo videli te hladnjače, te kamione koji su nosili tela. Kao što nismo videli ni šta se događalo na Kosovu posle ulaska međunarodnih snaga. Sve je to nekako pokriveno, ali je izvesno da postoji jedna velika, velika potreba da se otvori taj proces. Sa Kosova se često čuje da je važno da se srpski režim, srpske vlasti, srpski zvaničnici, oni koji vode državu, da se izvine za zločine. Pitanje je šta znači izvinjenje, da li smo mi do sada imali iskreno izvinjenje, da li je ono što je Boris Tadić uradio, ono što su uradili Boris Tadić i Ivo Josipović, da li smo dobili nešto dobro? Ja se sećam kada je Boris Tadić, da su mu bila neka okrenuta leđa u Vukovaru tada kada je bio. Mi smo videli, da kažem, neko veliko dobro, zato što je sa druge strane Boris Tadić bio uplašen kada je Kosovo, mi kao koalicija za Rekom, nikada nismo uspeli da dobijamo neku njegovu veliku podršku, zato što je on strahovao od Kosova koji bi učestvovalo u tome. A onda smo imali, za razliku od Borisa Tadića, jednog Aleksandra Vučića, nekoga koji je pretio da će ne znam koliko biti pobijeno muslimana za Srbe, nekog koji je učestvovao u celoj toj stvaranju te ratne politike, koji je rekao, nema problema, nama je važno, sve su žrtve, mi hoćemo tu da
hoćemo to da podržimo. I on je to podržao. Naravno, pokazalo se da nije tu bilo nekog iskrene podrške, ali različito od Borisa Tadića. Ono što sam, htjela kažem, ta pitanje izvinjenja, da li smo mi blizu onoga što je uradio Willy Brandt ili zapravo, kao što smo mnogo puta čuli juče, mi čekamo nove političare koji kada naprave nešto tako, biće to prepoznato kao iskreno, trajno i da trajno doprinosi nekoj miru i da se svi osjećaju sigurno sa tim izvinjenjem. Da li imamo jedno izvinjenje koje možemo da izdvojimo i da kažemo da je to izvinjenje dobilo veliku podršku i da svi pamte? Evo, možda Fred može da samo kaže, pa onda da idemo. Vrlo rado, hvala. Dakle, toliko sam sad čuo i od kolege, pa mi se otvorilo, mogu bi još sad pola sata o tome govoriti. Dakle, meni je Tadićeva isprika na Ovčari dovoljna. Nekim ljudima nije, mi smo to komentirali, otprilike, koji god sad dođe predsjednik Nikolić, pa Vučić, nije se izvinio, pa... I onda ja njima kažem, ja volim to, kažem vam tako. Ja kažem, da li ste čuli Angelu Merkel da svaki govor počinje... Prvo, prije svega nešto kažem, ja se ispričavam za ono što smo napravili 40. godina u svijetu, pa evo sad da vam počnem pričati o reformi poljoprivrede ili nečega. Pa, dakle, onaj ko želi shvatiti tu ispriku, on je to shvatio. Onaj ko ne želi, on je nikada neće shvatiti. I evo, ne znam da li ću imati prilike do kraja, samo da vam kažem. Dakle, jedno od rješenja, mogućih rješenja, ne kažem da je sigurno, je ulazak u Evropsku uniju. Hvala, Fred. Sa nama je Marica Šeatović. Maricu Šeatović znam godinama, ali ono što je upečatljivo kod Marice, to je taj njen govor, sećanje. I u tom, kada govori, kada priča o tome što se dogodilo, kada priča o jednoj teškoj nepravdi, jednoj velikoj borbi da se utvrde neke činjenice i da na kraju nema pravde, ima nešto što zapravo osvetli i daje neku nadu. Kada ona kaže, njen muž Mihajlo je 1991. godine, živeli su u Novskoj, ubijen zajedno sa komšijama sa kojima su živeli, svakodnevno se viđali i bili i u rodbinskim vezama. Kada Marica kaže, Mihajlo je voleo da igra fudbal. Izašao bi na ulicu i sa dečkima bi igrao fudbal. I oni su to zapamtili i uvek su pominjali to. I onda kaže, dobrota koju je on imao u sebi, meni se vratila. E pa moje pitanje je, posle takvog gubitka muža, te borbe da se utvrdi šta se dogodilo, te podrške koje ste imali i od komšija, šta je to, kako vam se ta dobrota vratila za tako strašnim zločinom? Prije svega, dobar dan svima. Pa, dobrota se vraća dobrotom. I mislim da to i danas treba da bude u ovim našim prostorima. Teško je živjeti ako misliš na nekog drugog što ti je nanio neko zlo. I onda to tebe uništava. Ja sam od tog dana počela da mislim i bila sam uperena prema onima koji su činili dobro i oni koji su činili i onim prema kojima je moj suprug činio dobro i to se me vratilo kao što gospođa Nataša kaže. I zato sam nekako ustrajala u svim tim svojim naporima, ne mrzeći nikoga, a uvažavajući svakoga. Uvažavajući svačiju žrtvu, bez obzira na naciju i vjeru.
I to gajim i do danas. I gajit ću to dok ja, do moje smrti. I kad bi mnogi ljudi na taj način gledali, onda vjerojatno ne bi bilo ni rata, a kamol ovih ratnih trauma svih poslije. To je toliko o ovome mom nekom doživljaju. A sad bi se osvrnula na ovo neko pomirenje. Počela bi od onoga od kad sam bila postala predsjednica ovog udruženja i zahvaljujući evo gospodinu Matiću koji tu sjedi bez obzira što on tu sjedi, ali za vrijeme njegovog ministarstva, za vrijeme dok je on bio ministar, to je i on napomenuo u svom govoru, on je organizirao tribine sa Srbima i Hrvatima, stradalnicima iz Domovinskog rata. Bilo je i sa jedne i sa druge strane ljudi koji su na tim tribinama govorili. Prvo je početo u Negoslavcima, ne znam, Borovo, Selo, Glina, bilo je dolje Obrovac i negdje. Nisam na svima ja učestvovala, ali bila sam svud prisutna. Za vrijeme njegovog ministarstva je izrađen zakon za silovane žene i koji je stupio na snagu poslije njihovog završetka mandata. Bio je u izradi zakon za civilne žrtve rata u kojoj toj komisiji su sudjelovali pravnik iz našeg udruženja i sudjelovali se i ove nevladine organizacije. I šteta što nisu dobili još jedan mandat pa da su mogli taj zakon sprovesti u djelo. A nastupom nove i onda je zaustavljeno, ta je komisija sva raspuštena i nije ništa napravito. Od toga je prošlo, ne znam, možda 5-6 godina. Došle su nove vlasti koje su to potpuno sve, da kažem, razorile. Evo, za 5-6 godina su uspjeli da donesu zakon za civilne stradalnike iz Domovinskog rata koji je stupio na snagu sad ove godine prije mjesec, dva dana. Još su se izrađivali neki pravilnici, iako je jučer su neki govorili ima i manjkavosti nekih, to ćemo vidjeti kad zaživi i kad dođe u praksu. Najviše me smeta dok je bio taj zakon u izradi, dok je bio u raspravi u Hrvatskom saboru, što su ovi branitelji iz nekih ovih desnih stranaka jako taj zakon napadali, što su, to me strašno pogađalo, to će agresori dobiti sad neke malte ne znam kakve mirovine. To je bilo ono užasno, da su i ove neke braniteljske udruge to branile i ove civilne udruge sa hrvatske strane. Stvarno jedan neviđeni atak na taj zakon je bio. Kažem, usvojen je i sad ćemo vidjeti kakva će biti njegova provedba. Što se tiče, htjela bih još da kažem i što se tiče nekih komemoracija, više puta smo zatražili u Vukovaru dok je bio gradonačelnik i Sabo i poslije pismenim putom da nam se odredi neka lokacija za neku spomen ploču. Nismo nikad. Dobili smo odgovor da im postoji tam križ, krst negdje na Dunavu. Znam gdje je, mislim. Da tamo možemo položiti vijenac ili ne znam. To nije to. I kad se otvaro onaj, postavio se spomenik u Borovu naselju za civilne žrtve rata, niko nije nas pozvao da kaže, ako neko je pokrovitelj neke organizovane
komemoracije, valjda treba on da pozove. Ne možem ja tam sad, i ako hoću da dođem, ne možem ja doći samo tak da vas ispljuja neko ili ne znam šta. Trebaš biti od nekog pozvan. Kažem, udruženje naše je još postavilo nekih ploča u nekim mjestima dole oko Knina. Srpsko narodno vijeće je postavilo u Varivodama i u Gošiću, tamo gdje je išao i gospodin Josipović i gospodin Tadić. Jedne godine, onda mi smo dole postavili negdje u Uzdolju, to je dol kod Knina. Uglavnom mi, ako smo postavili neku ploču, to je sam pisalo za žrtve 91. 95. Nikakvih imena, ništa ne piše od koga je ko pogino ili strado, a i to nam se osporavalo. Imali smo uvijek nekih problema. Što se tiče posjećivanja tih stradalnika sa hrvatske strane, ja sam osobno išla u Vukovar u koloni sjećanja dva puta, i to za vrijeme gospodina Matića i gospodina Josipovića i gospodin Milanović je onda bio premijer. Bila sam i onda kad je bilo njima i nama svima skupa uskraćeno da dođemo tamo na centralno groblje, ali mi smo i onda otišli na Ovčaru i položili vijenac, cvijeće i poklonili se žrtvama. Išla sam i na memorijalno groblje. I tamo je, ja onaj trenutak nisam ni vidjela, ali isto je bio jedan red iza spomenika branitelja koji su isto nama okrenuli leđa. Pa ja nisam onaj trenutak ni vidjela, ali to mene ne obeshrabljuje da ja ne bi opet došla. Uglavnom, što se tiče tih drugih komemoracija, evo, prošle godine je nešto pokrenuto na višem nivou države i vlade. Gospodin premijer Plenković je bio u Varivodama. Tamo se u svom obraćanju na neki način ispričao za te žrtve što su tam poslije Oluje načinjene, da je to ipak kao neka mrlja u ratu na hrvatskoj vojsci, na hrvatskoj državi. Gospodin ministar Medved je bio u Gruborima sa gospodinom Miloševićem, potpredsjednikom vlade. Uglavnom, kad je bio u izradi ovaj zakon o civilnim žrtvama rata, mi nismo sudjelovali u njemu, ali bila sam pozvana u vladu kod gospodina Medvjeda i kod predsjednika Miloševića da nam obrazlože i ako imamo neki primjedbi da damo. Što se tiče pomirenja, tu sam čula kao neku riječ, dok nema pravde, nema ni pomirenja. Mislim da to ne bi, to je jedan segment, da kažemo uzrok, ali ne bi trebao biti uvjet, zato što ja osobno nisam doživjela pravdu, ali ne želim se s nikim ni svađati ni ništa. Želim se, ja nemam se s kim miriti, ali ja sam sa svakim dobro. Ko sa mnom neće, ne mora, nikom ne, to ne uskraćujem pravo ako neće sa mnom da se pozdravi. Što se tiče neke suradnje između našeg udruženja i ovih udruženja za civilne stradalnike sa hrvatske strane, prije je bilo puno više tih raznih konferencija i radionica što su organizirale nevladine organizacije, ali u zadnje vrijeme to nema. To je sve zamrlo dobro i možda i prije ove pandemije, ali za vrijeme pandemije pogotovo nema nešto posebno. Hvala vam puno da sada pokušamo još ovih desetak
desetak minuta koje nam je ostalo da čujemo i Marinka i velika je šteta da nam ne ostaje vreme za pitanja ili neki komentar od učesnika koji su u sali. Ali ono što ja sam primetila, a sigurno sam da i vi primećujete, šta se događa sa pokušajima da se postavi spomen obeležje na mestu zločina. Mramorna ploča spomen obeležja stoji još uvek u garaži kod Freda Matića. Marica je pominjala da zapravo su postavljali ove table na kojima ne piše ni ko su žrtve, ni ko su počinioci. U Foči nema ni jednog spomen obeležja koji bi govorio šta se dogodilo sa ljudima koji tamo više ne žive. Marinko Đurić je iz Istoka. Tamo je odrastao. Nekoliko dana ranije, pre ovog foruma, razgovarala sam sa njim i od njega čula kako, eto, konačno uspeo je da se oduži svom ocu i da su dobili dozvolu da za njegovog oca i druge rođake i starce koji su ubijeni u Istoku pomognu spomenik. Ne, naravno, u Istoku, nego u selu u kojem žive uglavnom sada Srbi u Osojanu. Znači, to pitanje spomenika je ključno pitanje. To je, videli smo, juče se pominjalo i Brčko, kako zapravo nema na ploči spomeniku, ne pominju se počinioci. To se isto događa i u Kazanima, gde se kaže podiže se spomen obeležje građanima, ali se ne navode ko su počinioci, ali je to proizvelo ozbiljnu polemiku, raspravu o tome kako se to dogodilo da grad Sarajevo i pored velikog protesta demokratskih političkih grupa i partija zapravo ne uvaži to, nego se ostane ploča, a da se ne pominju počinioci. Ja bih sad zamolila Marinka Đurića da nam kaže šta to znači podići spomenik. Da li to ima veze sa prihvatanjem šta se dogodilo? Da li je to neko pomirenje sa prošlošću? Da li to nudi, da kažem, ili da li postoji neka nada da će možda jednog dana moći da se podigne spomenik na mestu gde se zločin dogodio ili na mestu u gradu gde su ti ljudi živeli? Inače, Marinkov otac, Petar Đurić, koga su zvali Pera, dok je bio u snazi, radio je kao stolar, bio je dobar stolar. On i još nekoliko staraca iz porodice Vulića, oni se nalaze 27. juna 1999. godine u jednoj lepoj kući koja je važila za jedno od najlepših kuća u Istoku, u kući Stanoja Ljušića, u to vreme kada su međunarodne snage na Kosovu već prisutne i postoji dogovor da im one pomognu da izađu, da ih prebace u Crnu Goru. To je vreme bilo krajnje nesigurnosti, nebezbednosti za Srbe koji su ostali u gradovima i to je bilo jedini način da se pomogne njima da se izvedu iz grada. Međutim, kada su pripadnici KFOR-a došli 28. ili 29. to još uvek nije utvrđeno, oni su našli potpuno demoliranu kuću, spaljene, našli su kosti, ugljenisana tela od spaljivanja, spakovali su to u četiri kese. Tri su bile obeležene imenom, četvrta kesa nije. To je sahranjeno. Marinkov otac je identifikovan DNK analizom 2003. godine. Marinko je od početka prati ono što koalicija za REKOM radi, danas REKOM mreža pomirenja, i
važno je da čujemo kako on zapravo vidi to, to pomirenje. Kako je moguće se pomiriti? On pripada udruženju koje sarađuje, znači to je ta jedinstvena, da kažem, jedinstveni savez, da je jedno udruženje sa Kosova koje ima žrtve čisto počinioci, koji su iz porodica gde su ubijeni ili nestali ovi. Nestali članovi, a počinioci su pripadnici srpske vojske i policije, a udruženje koje je ovde u Srbiji, koje vodi Nataša Šćepanović, ima žrtve gde su neutvrđeni počinioci, ali su pripadnici oslobodilačke vojske Kosova. Oni uspevaju da potpuno sklone to pitanje, da kažem, utvrđivanja zločine i da pokušavaju da govore o žrtvama na jedan način koji se stalno izražava žaljenje za žrtve i da unapređuju tu saradnju, da pokazuju kako je važno zapravo da se sarađuje u vezi sa onim što se dogodilo u prošlosti, da pokušaju ta udruženja da preporuče podizanje tog stepena saradnje. Pa eto, da čujemo Marinka, šta je to, zbog čega on je tako važan i kaže, odužio sam se ocu, podigli smo spomenik, taj spomenik stoji na Kosovu. Da li je to nešto što ima sa veze sa pomirenjem, sa menjanjem odnosa, sa nekim drugim, početkom nekog drugog odnosa? Hvala, Nataša. Ovako, da vam kažem, to je put ka pomirenju, tako ga mi bar gledamo, a pomirenje, čini mi se, počinje onda kada stičemo poverenje, kad razumemo jedni druge, kada imamo dijalog koji je izostao, nažalost, u mnogim i u našim životima, a pogotovo u ovoj temi. To smo naišli na razumevanje od druge strane, naših komšija, Albanaca. Mada moram da vam kažem da kada sam prvi put to rekao povodom dana nestalih, gde smo polagali cveće na spomeniku koji je na Tašmajdanu, da bih ja se poklonio žrtvama Albanaca koji su stradali, a da su nevini, ne vojno-policijskim snagama ili bilo kojim drugima, ali porodicama i njihovim žrtvama bi se poklonio. Naišao sam na osudu. Ovo što je i Marica rekla, nerazumevanje, pa juče je, čini mi se, Edin u Bosni rekao da spomenik koji su napravili bez ikakvih obeležja nacionalnih ili etničkih nije prihvaćen ni od jedne grupe, ni od strane muslimana, ni od strane Srba, ni od strane Hrvata. I ja moram da kažem ovo što ste vi rekli, mi smo sve to radili, taj spomenik koji je u Osvenu, što bi rekli javno, obavestili smo i opštinu Istok, u kome će to biti, i UNMIK i sve ove organizacije, i dobili smo, nismo tražili materijalnu pomoć, ali saglasnost za to da uradimo. I ja sam im zahvalan zbog toga. Mislim da taj put, samo da pojasnim, naravno, razumevajući i moje komšije Albance, da ne mogu tako javno da daju tu saglasnost u pisanoj formi, ali su je prećutno dali, znaju oni i sada, kada mi obeležavamo, to je avgust mesec, kada se okupljamo dole, bili smo i ove godine, naravno, prisustvo
međunarodnih snaga i sve to naziru i ništa nije tu tajno, mi to uvek najavljujemo da ćemo ići, ali, kažem, jedno razumevanje od strane opštine Istok, ja ne mogu da govorim za druge, ali za njih znam i te komšije, i ja sam im zbog toga zahvalan. Da li je to put ka pomirenju ili je prerano, što je rekao moj komšija na Kosovu? Možda jeste. Možda jeste još prerano, ali meni se čini, kao što je rekla iz Foče juče kada sam slušao, da sam se zabrinuo od akademske zajednice ili pak gospodina iz Londona, da sud u stvari i presude nisu, nažalost, iako sam i ja verovao u tu priču da je to put ka pomirenju. To je utvrđivanje činjenica. Ali pomirenje će biti onda kada imamo poverenje jedni u druge. Naravno da to treba da prođe vreme, a čuli smo i svi ovde da svi govorimo o drugima. Sve su nam drugi krivi, naši su heroji. Ja sam spreman, čini mi se da kada sam počeo da se bavim tim herojima, čini mi se kada ih demistifikujete njihovo herojstvo, onda biste došli da mnogo tih heroja nisu pravi heroji. I ja kao Srbin mogu da kažem da mnogi nisu heroji. Ovoga koga sada, ne da se ja nekome dodvoravam, ali ovaj koji mural tamo su naslikali, znam da će me osuditi, ali ne menjajući čin generala, on je upravljao sa vojskom i oficirima koji su osuđeni u Hagu. Ja da sam na njegovo mesto, ja bi se odmah predao, jer nije časno da se skrivate. Vi imate tu mogućnost, a nisu imali drugi. Po meni treba tu puno da se bave istoričari, ali i oni su, čini mi se, instruirani. Ili pak, možda i moraju tako, nemaju sredstava, da se bave prošlošću ona koja ide u prilog oni koji vladaju. I to je jedan začarani krug. Pošto ste vi bili i na prethodnom našem konferenciji za štampu, ja sam govorio o našoj prošlosti zajedničkoj, Albanaca i Srba. Ja se izvinjam, neću govoriti o drugim, iako dosta znam o tome, ali mi je ovo jako važno. Da ne znamo da nam je majka Angelina Albanka. Jedina žena koja je opevana u srpskoj poeziji, a da je stvarno znamo. Ona je despotica. Ona je majka arhijepiskopa srpskog. Ona je iz Elbasana, koja je prihvatila da bude žena jednog slepog Srbina. Majka Tereza je takođe Albanka. Ja sada ne glorifikujem Albance. Ali želim da dobrim primerima, nemojmo da pričamo samo o zločinima, kada govorimo o suočavanju sa prošlošću, taj termin je uvek u negativnom. Za mene, ja bih to proširio, ne bih uvek govorio samo negativno. Ili pak, kako je rekla Vesna Tešalić, idemo putevima srama prema, recimo, i to je isto po meni, ja se stidim nekih događaja koji su Srbi počinili. Ali, kažem, za to treba poverenje da se stekne i ja ću graditi ono što je u mojoj moći, ali i vaspitavati i druge. Moramo i decu u tom smeru, ovo što je rekao komšija, sad oprostiti, da u školstvu
da to bude i jedan deo koji će se baviti i tim problemima, odnosno tim događajima. I osuditi, naravno. Da ne govorim sada, pazite, i onaj bivši režim, kako ga sad nazivaju, nenarodni, sad nenarodni, je negovao Boro i Ramiz da su bili i Albanac i Srbin koji su zajednički stradali. Onaj najveći sportski centar u Prištini zvao se Boro i Ramiz. To su neki primjeri gde mehanizme koje je gajio ona, da kažem, ta Jugoslavija, neće biti i ne daj Bože više da je bude onako kakva je bila. Ona mora da bude drugačija organizacija među nama, ali mislim da to treba da se neguje, da se neguje poverenje, da se neguje dijalog među nama. To je ono što mogu da ovako kažem ja kao mali čovjek. Hvala. Vama hvala. Bilo je dragoceno. Ima tu dosta dobrih, važnih razmišljenja, ali iskreno, kako prolazimo, meni se čini da smo baš u nekoj situaciji koja je nekako obeshrabrujuća, da nema mnogo ohrabrenja, niti vidim te političare koji mogu sada da ponesu i da pokrenu neka dela koja bi vodila tom poverenju ili, da kažem, poštovala tu različitost iskustava i zalagala se da čujemo sva iskustva.